Dobar dan, dragi prijatelji. Ja sam Biljana Trifunović, diplomirani ekonomista, suvlasnik i direktor preduzeća IFA. Već ste se navikli da obično pričam o porezima. Današnja tema, o čemu želim da vam kratko skrenem pažnju, jeste porez na ukupan prihod građana. Ovo je tema koja je na našoj platformi www.biljanatrifunović.ifa obično privlači veliki broj ljudi, između 35 i 40 hiljada ljudi prosečno godišnje poseti stranicu kada se postavi obaveštenje kolika je neoporaziva suma za ukupan prihod građana. Ovako, za 2017. godinu propisano je da je neoporaziva suma od 2.375.130 dinara. Znači, svi koji su zaradili u 2017. godini 2.375.136 dinara, nemaju obavezu da poreskoj upravi podnose poresku prijavu za ukupan prihod građana. Šta to podrazumeva? To ne znači da samo vaša zarada, znači vaša plata treba da bude manja od te sume da bi bili oslobođeni podnošenja poreske prijave. U sva primanja koja se ostvare u toku godine, znači zaradu koju iz ličnog rada dobijate, onda preduzetnici koji ostvare prihod veći od 2.375.000 dinara, i to preduzetnici koji vode poslovne knjige. Ovo se ne odnosi na paušalne preduzetnike, već na one koji vode poslovne knjige. Ali, prihod koji se ostvari od autorskih prava i industrijske svojine, pa onda prihod koji se ostvari od izdavanja nepokretnosti, pa ukoliko ostvarujete prihod kao fizičko lice od izdavanja pokretnih stvari, takođe u oporezivu osnovicu spadaju prihodi koje ostvare sportisti i sportski stručnjaci i drugi oporezivi prihodi. Oni svi zajedno treba da budu, ako ćemo da ne podnosimo poresku prijavu, svi zajedno treba da budu manji od 2.375.000. Ko nema obavezu? Nema obavezu da podnosi poresku prijavu i da utvrđuje svoj ukupan prihod građana, jesu preduzetnici i paušalci, na njih se ne odnosi ova suma, i na vlasnike privrednih društava koji ostvare dividendu, znači ukupan prihod, oni nemaju obavezu da podnose poresku prijavu. Obaveza se odnosi na sve građane, rezidente Republike Srbije, ali i na nerezidente, znači na strance koji borave u Srbiji i ostvare prihod u Srbiji, a boravak je u toku godinu dana duži od 183 dana u periodu 1.1. i 31.12. Što je bitno još reći? Poreska prijava se podnosi elektronski, znači potrebno je da imate elektronski potpis ili možete dati poreskom punomoćniku ovlašćenje da umjesto vas podnese poresku prijavu poreskoj upravi. To je jedan način i da kažem koji se zagovara najčešći, ali i možete podneti poresku prijavu u pisanom obliku, poštom da pošaljete svoje poreske upravi, znači gde vam je mesto prebivališta, tamo da pošaljete i nakon toga da platite porez. Treba imati na umu da porez je 10% na dvostruki iznos. Znači, kako je neoporeziva suma 2.375.136 dinara, prihod od te sume do 4.750.272 dinara, ta razlika se oporezuje sa stopom od 10%. A prihod koji je preko sume od 4.750.000, pa nadalje oporezuje se poreskom stopom od 15%. Način popunjavanja poreske prijave za porez na ukupan prihod građana, u narednom video snimku ću vam snimiti tačno korak po korak kako se poreska prijava popunjava. Hvala vam.